prvi put se događa od kako fondacija postoji da ulazimo u narednu godinu, uslovno rečeno, sa minusom. Sva obećanja koja smo dobili u decembru, uz tapšanje po ramenima, ostala su samo na tome. Dakle, niko, ni vlada, ni kanton nisu uplatili ni jednu konvertibilnu marku i mi taj problem osjećamo. Jedina donacija koja je stigla od trenutka kada je presuda ova izrečena, došla je od Ilijinih saboraca, dakle, udruženja policajaca 4. april iz Tuzle, 92-95, i oni su platili donaciju, ali to je još uvijek nedovoljno da skupimo pare da podmirimo advokate, pa čekamo da još imamo najavljenu donaciju iz opštine Vareš. E, znajući sve to, mi smo odlučili da od 1. januara starta akcija humanitarnog telefona za korisnike BH Telekoma. Dakle, taj humanitarni broj će moći pozvati samo korisnici mreža 061-062 i donirati dvije konvertibilne marke za odbranu Ilijevića. Akcija starta 1. januara, neograničenog je trajanja, ali mi ćemo se fokusirati udarno da bude januar mjesec, jer teško je akcije pratiti na duži period. I pretpostavljamo da će ta neka energija ili pozitivna energija koja je bila nakon izricanja presude biti pretvorena u konkretan potez i da će građani shvatiti da je Ilija Juršić samo sinonim za one koji se nalaze u sličnim situacijama i ovaj novac koji ćemo skupljati nije namijenjen samo Iliji Jurišiću nego i za ostale branitelje, ali u akciji smo u sloganu išli sa Ilijom Jurišićem jer on najprepoznatljivije lice i tragična, što kažu, žrtva nesposobnosti države i manipulacija druge države koja sjedi u Beogradu.